Jedna od tema današnje sednice opštinskog veća, predsedavao je predsednik opštine Mladen Radosavljević, bila je izvršenje budžeta za period od januara do septembra ove godine. Kako je obrazložila načelnica za budžet i finansije Ankica Marković, opštinska kasa puni se onako kako je to i planirano. Za 9 meseci očekuje se 75% izvršenja i prihoda, u skladu s tim i rashoda. Mi ovde imamo ostvarenje prihoda u iznosu od 67%. Vidi se da nije onih planiranih 75% iz razloga što smo imali rebalans budžeta 13. septembra, gde smo povećali porez na zarade prema novom načinu o finansiranju lokalne samouprave, gde sada lokalne samoupravi pripada 80% poreza na zarade u odnosu na ranijih 40% koje su se ovaj prihod praznio u budžete lokalne vlasti. Kako ovaj povećani porez na zarade se očekuje da se ostvari u periodu oktobar-decembar, znači u ova naredna 3 meseca, zato do 30. septembra imamo manji procenat ostvarenja ovog prihoda, pa u celini i svih prihoda. Ukupno ostvareni prihodi, primanja i preneta sredstva su za 9 meseci 407.913.757 dinara, a izvršeni rashodi 388.994.366 dinara. Na 30.9. ove godine na računu budžeta i na računima izdvojenim računima za projekte bilo je 18.919.390 dinara, odnosno razlika između prihoda i rashoda. Veće je na 100. sednici dalo saglasnost Direkciji za razvoj, urbanizam i izgradnju na odluku o visini nadoknada za korišćenje lokalnih puteva. Centru za socijalni rad na novi statut usaglašen sa Zakonom o socijalnoj zaštiti. Jedna od tema bila je i nacrt plana upravljanja otpadom. Konačnu reč o ovim dokumentima daće odbornici opštinske skupštine na nekoj od narednih sednica.